sud je optuženom Zijadu Turkoviću izrekao jedinstvenu kaznu zatvora, dugotrajnog zatvora u trajanju od 40 godina, optuženom Saši Stjepanoviću kaznu zatvora u trajanju od 12 godina, optuženom Muameru Zahitoviću jedinstvenu kaznu zatvora u trajanju od 3 godine, optuženom Milenku Lakiću kaznu dugotrajnog zatvora u trajanju od 35 godina, te optuženom Fadilu Aljoviću kaznu zatvora u trajanju od 5 godina, nalazeći da su upravo ove kazne adekvatne težini djela i stepenu krivice optuženih. Možete li malo pisati tu kuću? Rekli ste da ste se krili u njoj. Kakva je ta kuća? Pa uđe se ovako, znači hodnik je, lijevo su stepence i kupatilo, pravo je kuhinja. Dobre. Stepence za dnevni boravak i pravo je kuhinja. I prije toga ima jedna mala soba. Ko je došao u kuću poslije vas? Nakon nekih desetak minuta došao je, bili smo ja i Rajko, došao je znači Zika, Laki i Tola. A šta vas za to vrijeme radi Zike? Šta vi radite? Pa ništa, sjedimo, znači sve sjedimo, Zijad isto sjedi. Smiruje liko Lakija? Pa ne smiruje ga niko, sam se on povremeno uzbudi, smiri i tako. Onda je sjeo Ajdari, kad je došao Ajdari, sjeo, znači, sjeo je na Zijadovo, znači mjesto gdje je Zijad sjedio. Znači, znam samo da je rekao da se je naspavao, jer je ovdje spavao u vozilu. Dobro. I da je rekao da je naspavao, i jednom momentu je rekao ustao i protegnuo se. Stvar se riječ, protegnuo se i govorio to da se naspavao, i onda je vidio od Lakija, kako zove, da prebacio iz ruke u ruku. Škorpion, to je skrušivačem, i onda je Izvinite, samo malo. Kad kažete prebacuje, kako možete prezentirati, šta radi? Znači, jedno drži ruci, u drugu ruku prebacuje, igra se s njim. Dobro. I jedan moment je rekao, znači, ja se naspavao, drugi moment kad je vidio Lakija to da radi, rekao, šta je ovo? Kako on to kaže, šta je ovo? Pa eto, malo uzvišenim tonom, šta je to, gdje kad je došao. Kad kažete uzvišenim tonom, kako ste ocijenili taj ton? Koja je vrsta to tona? Pa jednostavno, eto, iznenađen to malo, šta se ovo dešava? Gdje je došao, šta se dešava u tom smislu. I šta se ta desilo? Ništa, Laki je samo ustao, znači prišao korak dva, znači napravio razmaka do stola i pružio ruku i pucao 4-5 metaka Ajdariju u predijelu glave i pluća. Šta ljudi prokomentaša se u toj sobi i vi? Niko ništa, znači svi su hladno krvno, kada se ništa nije desilo, Ajdari nije, znači... Šta radi Laki? Ništa, ponovo se vratio, je sjeo. Šta radi s pištoljem? Ništa, i dalje drži ruci, ne znam... Igrao se sa pištoljem? Ne, u tom momentu stvarno ne znam. Šta radi Zijad? Ništa, znači sjedi tu gdje sjedi, Tola je sam pogledao, ništa, znači nije prokomentarsao i... Laki je jednostavno prenijelo. Molim? Lakija prenijelo, eto tako. Ubi mi djete, zažive. Kod njega. Pa ja bivala, ja sam ga uprala. Vidi, još prvo ne gleda studija, ja. Sve je ovo bilo kod njega. Evo pare, mene ne pistuje. 500 euro.